U organizaciji Kancelariji za evropske integracije vladi Republike Srbije včera pri Beograde na Lađi Zlatne Šerco otrimana robotnja za novinaroh o rezultatoh transnacionalne programe Jugovostočna Evropa. I ideja tej robotnji že biše novinare prez diskusiju i druženje upoznali z rezultatami samej programi. Programa Jugovostočna Evropa je jedna z najrižnorodnijših i najzloženših područjoh transnacionalnog sutrudnjstva u Evropi. U njej učestvuju 16 žemi, a za zjej realizaciju še promovuje ljepše regionalne sutrudnjstvo među državami učašnjikami, a doprinoši i stabilnosti, prosperitetu i bezpečnosti u regionu. Moram reći da je ovo jedan veoma dragocen način da se javnost Srbije informiše o svim onim projektima koji su iz domena prekogranične saradnje u saradnji sa Evropskom komisijom i naravno sa fondovima, bilo da se radi o CARDS programima ili o IPA programima. Osnovni cilj transnacionalnog sotrudnjstva že bi potrimovalo ravnomini razvoj i teritorijalnu integraciju državog kandidatov za členstvo u Evropski uniji, a tiš i že bi pres osobni kontakti povjazalo ljuzoh i stvorelo osnovu za dalje napredovanje i sotrudnjstvo.